pokušaj da sebi napraviš dnevni wird Kur'ana. Braća, ja znam da je Ramazan prošao davno. I znam da neki pojedinci od nas prouče Kur'an za Ramazan. I znam da poslije Ramazana mi imamo vrlo slabu komunikaciju sa Kur'anom. Ako tako budeš nastavio, ti ćeš biti uskoro mladi dedo. Znaš dedo džamije što sjedeš, što ima puno staža u našoj vjeri. E, bit ćeš isti on. Jer nemaš kontakta sa Allahovom knjigom. Šejh Islam Ibn Tejmije kaže, Allah je čovjeka stvorio duše i tijela. Tijelo svi hranimo, to znamo. A hrana duše je Kur'an. I ko ne hrani svoju dušu Kur'anom, duša mu umre. Allah kaže u Kur'anu suri Al-An'am 122. ajetu: "Evo men kane meiten." Evo men kane meiten, zar onaj koji je bio meit, mrtav. Fa ahyaynahu. Pa smo ga mi oživjeli sa Kur'anom, sa imanom. Tako da insan koji ne čita Kur'an i Kerim, on je u pogledu Islama mrtvac. I da kažem, gori je od onih izbjeglica koji su dolani gladni u Somaliji, koje sliče slike mi vidimo. Da se srce može tako prikazati i duša tako prikazati, vidjeli bi koliko smo gladni. Mi uopšte nismo navikli onaj svoje srce na Allahovu knjigu. Nismo navikli se družimo sa Allahovom knjigom i sa iščitavanjem Allahove knjige i sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Zato vas pozivam da sebi odredite jedan period, kao što je serija. Od 8 do 9. Odredi se period. Od tad do tad to radim. Pod obavezno. Kad tebe odgovara, imaš pola sata za Kur'an. Ja sam rekao više puta, nemojte na strance ići. Idi na vrijeme. Nemoj na strance ići. Čitam 5 stranica. Ne, čitam pola sata. Zašto? Zato kad se ti ispraksaš, inša Allah, ćeš ti 5 stranica pročitati 3 minute. Evo ga, dovršio, odo. Ne, pola sata. Pa strancu čitao pola sata, polagano na tenane, pola sata. Nemo sad ono, gledati ona prolazna vremena koliko si, znaš, čitaš, koliko je ostalo i tako dalje. Opusti se pola sata, budi sa Allahom knjigom, svaki dan. I budi siguran da će te život promijeniti. I tvoj iman povećati. I tu će fiti na svoje žene, na svoje djeci. Tu budi siguran. Kad se udaljiš, vi ćeš probleme u familiji, na ženi, na djeci, a razlog je to što se udalje od Allahove knjige. To budi ubijeđen u to. Kad on od Selefa kaže, kad god kad vidim, kaže, tragove svog grijeha na svoje žene, svoje djeci. Vidim tragove svog grijeha na svoje žene, svoje djeci. Ja danas kažem, jedva vidim dobro djelo na svoje žene, svoje djeci. Jedva vidim neko dobro djelo, jer su većinom to grijesi. Navikli smo da živimo u grijesima. Naš život i život ljudi s kojima mi živimo se sveo na nijanse u razlikama među našeg života i života tih ljudi. Radimo sve što oni rade. Tračamo ko što oni tračaju. Ogovaramo ko što oni ogovaraju. Ne čitamo Kur'an kao što oni ne čitaju. Znači, razlik među nas je što mi samo klanjamo tih 5 vakata nama. Velika je to razlika. Nije mala razlika. Ali nema te srži tog imana u srcu čovjeka. Ne osjeti se taj pravi vjernički osjećaj kada čovjek ima, da kajem, jak iman, kada ne vidiš njegovom djetetu. Naše sestre, muslimanke, naše žene bosanke, one su odgojene da dijete drže čistim i da sobu drže čistom i da miljer na televizoru je ovako nagijet, razumiješ? Da on viri od ozgo. Ona je to naučila sve. Ali nemoj očekivati od današnjih žena da ti odgoji dijete. To je rijetkost. I onaj koji je dobio to, taj da ne diže glavu sa sežde, dok ne umre, ne može zahvaliti. Mi danas se ženimo i udajemo po izgledu. Ja često vidim po čarči čovjeka kojem ne bi dao ovcu da čuva. Naša sestra sa njim ide. Znam da nije udata. Ide sa njim, hoda. On ba ne, skitnica, nema od njega hajra na ovom svijetu. A lijep. Ja se stopila kod kocka šećera u čaju. To je bitno. Draga moja braćo, kažem vam, niste se svi oženili još. Kad se bude ženio, dobro pazi.
odženiš osobu koja će ti djecu dizati. Jednom alimu je došao čovjek i rekao mu, evo dijete mi se rodilo, kaže, gdje mi djeca da ga odgojim. No kada ti zakasnio, kaže. Trebao sam mi doći kad ste htio ženiti, da ti ja kažem kako će dijete odgojiti. Da ti ja izaberem ženu koja svojstva ima u sebi, pa da te onda odgoji. Pa ne možeš ti odgojiti dijete kad tebe nema nikako u kući, svi mi koji radimo, radimo od 7 do 7. I ko radi s djetetom? Mi smo postali kao Amerikanci, vidimo dijete u pidžami, kad ustane, kad se vratimo u pidžami, ponovo ga vidimo. Kad ćete odgojiti svoje dijete? Kad si ti umoran i ono je iscrpljeno. Zato pazi, da kad budeš ženio, koga biraš za ženu? I pogledaj svoj život i vidiš da istina to je o što ti ja govorim. Da vrlo malo naša djeca mogu da osjeti kad te dijete vidjelo u kući da klanjaš noćni namaz. Koga od nas je dijete naše vidjelo klanja noćni namaz? O sebe vana da je krećimo. Tako je moj babo stalno uči Kur'an. Moj babo stalno mašala nešto čita. Moj babo stalno onaj ovako zikri na predavanju. Moj babo ovako, šta radiš u kući? Puno nas, draga moja braća, smo dvolični. Na ulici smo jedno, a u kući drugo. Na ulici smo nasmijani, veseli, dragi, dobri, hajirli, nema kako svojstva. Svako bi te poželio da te u kući urami. Kad te vidi kakav si. On to te gleda, kaže, ovaj insan ga vidim, povećam se iman. A u kući je lav. Galama, vriska, nema lijepog odnosa prema ženi, ne prema djetetu. Ništa dijete nije naučio, ništa ženu nije naučio, a napolju, razumiješ, predstavlja onaj, kao nekakav musliman. Zato, draga braćo, dobro uredite svoj život. Ne budemo li imali kontakta sa Kur'anom, nemoj se nadati kakvom hajru. Ti i tvoja žena na filmovima i na serijama sjedite, tvoja djeca, inša Allah, da je Allah sačuva. Od vas pa nadalje. Jer nema ti šta ponuditi. To isto radi ovi drugi na ulici. To isto radi ovi drugi na ulici. Zato je bilo vrlo bitno da u svoju djecu ugradimo islam, iman, ljubav prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, ljubav prema Kur'anu. I to je danas, da kažem, rijetko ko uspio. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari tu blagodat